Najava i namjera da Republika Srpska ima svoju sajber akademiju nisu se dopale najglasnijem opozicionaru u parlamentu Republike Srpske Nebojši Vukanoviću iz kluba za pravdu i red. Sve smatra lakrdijom jer, kaže predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković, ne zna ni šta je bot, a poslanicima priča o digitalnoj transformaciji društva. Priča našeg premijera Viškovića, dakle, to je jedna tuga, ali da ne, da ne gubimo previše vremena, tuga slušati i, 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 i u kakvom društvu živimo i ko nam je premijer i ko nam čini vladu, to je jedna lakrdija. Sve što radiš, radiš za svoj džep i svoj groš. Dođi će vrijeme da platiš porez. Ubrzo je uslijedio odgovor Viškovića. Ova diskusija bila je propraćena dobacivanjem iz zadnje klupe. Radi se novi zakon o medijima, rok je da bude završen do kraja ove godine i bit će uređeno i botovi i blogeri, ali je jedno te isto plaćenici koji blogeri rade senzaciju da imaju što više pregleda i na osnovu te pregleda oni dobivaju novac od građana Republike Srpske. Ustanite i recite koliko ste zaradili prošle godine, koliko ste zaradili za 11 mjeseci ove godine i koliko ste platili državi obaveza po tom osnovu? Nula. Sve ostale prozivate, Sijedi, pa, sjedi, a pa, sjedi, a sjedi, uživaj. I tu nije bio kraj rasprave. Potom je Vukanović objasnio da ima mjesečno milion i po pregledam, da zarađuje hiljadu i po evra mjesečno od bloga, ali i da godišnje u budžet Republike Srpske uplati od 4 do 5.000 hiljada maraka. Živim bolje nego Đoković. To sam rekao sto puta, gospodine Viškoviću. Imam platu po staničku 3 i 300 i zaradi od bloga 3 hiljade. I hoće supruga početi radi 3.000. Traže ljekara u Ljubinju, u Berkovićima. S 10.000 mogu u Švajcarskoj da živim. I meni je dobro. I neki dan sam izgubio 10.000 protiv prointera zbog zgrade ovde. 70% para koje trošim, trošim na vaše ljudske i sudske takse. I vaše ljudske patnje. Ali ja uživam u tome. Ja isto živim sad sa 8.000 i kad sam hranio svinjimo 500 maraka. Pijem kavu s istim društvom, ne pijem nika alkohol, oblači se ovaj kiki. A vi podnesite račun, svi kad dođete, gdje ste kako sredili. I vaš polaznik i vaši apartmani na Jahorini. Bogo vam se kune premijeru Viškoviću. Znajte šta, to nije osveta, to je pravda. Svaki će vam apartman uzeti i završit će to zato. Tu ga je predsjedavajući Nenad Stevandić prekinuo jer mu je isteklo poslaničko vrijeme. Poslije toga za riječ se javio ponovo Višković koji je pozvao nadležne da reaguju. I da bude uhapšen ili Radovan Višković kao premijer, ili Nebojša Vukanović kao lažu. Jedan od nas dvojice trebao bi biti danas uhapšen. Jedan ne govori istinu. Ti ne govoriš istinu, gospodine Vukanoviću. I prestani više sa tim stvarima, crtaš mi metu na, na čelu meni i mojoj porodci. Jesi više normala? Inače, Vukanovićeva je interesovalo i otkud u delegaciji Republike Srpske koja je bila u zvaničnoj službenoj posjeti Kini i kum Milorada Dodika Veljko Vukelić. Međutim, Višković danas tokom burne rasprave nije želio da odgovori na pitanje u kojem je svojstvu Vukelić bio u delegaciji, otputovao u Kini i pregovarao o projektima i saradnji.